أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم O vjernici, tražite sebi pomoći u strpljivosti i obavljanju molitve. Allah je doista na strani strpljivih. Mi ćemo vas dovoditi u iskušenje malo sa strahom i gladovanjem i time što ćete gubiti imanja i živote i ljetine, a ti obradu izdržljive. Nije čestitost u tome da okrećete lica svoja prema istoku i zapadu. Čestiti su oni koji vjeruju u Allaha i u onaj svijet i u meleke i u knjige i u vjerovjesnike i koji od imetka, iako im je drag, daju rođacima i siroćadi i siromasima i putnicima namjernicima i prosjacima i za otkup iz ropstva i koji molitvu obavljaju i zekijat daju i koji obavezu svoju kada je preuzmu ispunjavaju, naročito oni koji su izdržljivi u neimaštini i u bolesti i u boju ljutom. Oni su iskreni vjernici i oni se Allaha boje i ružnih postupaka klone. I kad nastupiše prema Džalutu i vojsci njegovoj, oni zamoliše: Gospodaru naš, nadahni nas izdržljivošću i učvrsti korake naše i pomozi nas protiv naroda koji ne vjeruje. Allah nikoga ne opterećuje preko mogućnosti njegovih. U njegovu korist je dobro koje učini, a na njegovu štetu zlo koje uradi. Gospodaru naš, ne kazni nas ako zaboravimo ili što nehotice učinimo. Gospodaru naš, ne tovari na nas breme kao što si ga tovario na one prije nas. Gospodaru naš, ne stavljaj nam u dužnost ono što ne možemo podnijeti. Pobriši grijehe naše i oprosti nam i smiluj se na nas. Ti si gospodar naš, pa nam pomozi protiv naroda koji ne vjeruje. Oni koji budu strpljivi i istino ljubivi i Allahu poslušni, i oni koji budu milostinju udjeljivali i koji se budu u posljednjim satima noći za oprost molili. Hoće, ako budete izdržljivi i poslušni, i ako vas oni napadnu odmah, gospodar vaš će vam poslati u pomoć 5000 meleka, sve obilježenih. Zar mislite da ćete ući u džennet, a da Allah ne ukaže na one od vas koji se bore i na one koji su izdržljivi? A koliko je bilo vjerovjesnika uz koje su se mnogi iskreni vjernici borili, pa nisu klonuli zbog nevolja koje su ih na Allahovom putu snalazile i nisu posustajali, niti su se predavali. Allah izdržljive voli. Vi ćete sigurno biti iskušavani u imecima vašim i životima vašim i slušat ćete doista mnoge uvrede od onih kojima je data knjiga prije vas, a i od mnogobožaca. Iako budete izdržali i Allaha se bojali, pa tako trebaju postupiti oni koji su jakom voljom obdareni. O vjernici, budite strpljivi i izdržljivi
na granicama bdijte i Allaha se bojte, da biste postigli ono što želite. I da se imetku siročeta ne približavate, osim na najljepši način, sve dok punoljetno ne postane, i da krivo na litru i na kantaru ne mjerite. Mi nikoga preko njegove mogućnosti ne zadužujemo. I kad govorite, da krivo ne govorite, pa makar se ticalo i srodnika, i da obaveze prema Allahu ne kršite, eto, to vam on naređuje, da biste to na umu imali. Reci, zar da za gospodara tražim nekog drugog, osim Allaha, kad je on gospodar svega? Što god ko uradi, sebi uradi, i svaki griješnik će samo svoje breme nositi. Na kraju, gospodaru svome ćete se vratiti, i on će vas o onome u čemu ste se razilazili obavijestiti. A oni koji budu vjerovali i dobra djela činili, mi nikog ne zadužujemo preko njegovih mogućnosti. Bit će stanovnici dženneta, u njemu će vječno ostati. Iako jedni od vas vjeruju u ono što je po meni poslano, a drugi ne vjeruju, pa pričekajte dok nam Allah ne presudi, jer je on sudija najbolji. Ti nam zamjeraš samo to što smo u dokaze gospodara našeg povjerovali kada su nam oni došli. Gospodaru naš, daj nam snage da izdržimo i učini da kao vjernici umremo. Musa reče narodu svome, molite Allaha da vam pomogne i budite strpljivi. Zemlja je Allahova. On je daje u nasljeđe kome on hoće od robova svojih, a lijep ishod će biti za one koji se budu Allaha bojali. A potlačenom narodu dado smo u nasljeđe istočne i zapadne krajeve zemlje koju smo blagoslovili i lijepo obećanje gospodara tvoga sinovima Israilovim bilo je ispunjeno. Zato što su trpjeli, a sa zemljom sravni smo ono što su faraon i narod njegov sagradili i ono što su podigli. I pokoravajte se Allahu i poslaniku njegovu i ne prepirite se da ne biste klonuli i bez borbenog duha ostali i budite izdržljivi jer Allah je zaista na strani izdržljivih. O vjerovjesniče, bodri vjernike na borbu. Ako vas bude 20 izdržljivih, pobjedit će 200. A ako vas bude 100, pobjedit će 1000 onih koji ne vjeruju, zato što su oni ljudi koji ne shvaćaju. Sada vam Allah daje olakšicu. On zna da ste izmoreni. Ako vas bude 100 izdržljivih, pobijedit će 200. A ako vas bude 1000, pobijedit će Allahovom voljom 2000. Allah je uz one koji su izdržljivi. Ti slijedi ono što ti se objavljuje, i budi strpljiv dok Allah ne presudi. On je sudija najbolji. A samo strpljive i one koji dobra djela čine čeka oprost i nagrada velika. To su nepoznate vijesti koje ti mi objavljujemo. Ni ti, ni narod tvoj niste prije ovoga ništa znali. Zato budi strpljiv. Ishod će zaista u korist čestitih biti.
i strpljiv budi. Allah doista neće uskratiti nagradu onima koji dobra djela čine. I donesoše košulju njegovu, lažnom krvlju okrvavljenu. U vašim dušama je ponikla zla misao, reče on. Ja se neću jadati, od Allaha ja tražim pomoć protiv ovoga što vi iznosite. Nije tako, reče Jakub, u dušama vašim je ponikla zla misao i ja se neću jadati. Nadam se da će mi Allah sve vratiti. U istinu, on sve zna i mudar je. A da ti nisi u istinu Jusuf, povikaše oni. Da, ja sam Jusuf, a ovo je brat moj. Allah nam je milost darovao. Ko se bude Allaha bojao i ko strpljiv bude bio, pa Allah u istinu neće dopustiti da propadne nagrada onima koji dobra djela čine. I oni koji trpe da bi postigli naklonost gospodara svoga i koji molitvu obavljaju i koji od onoga što im mi dajemo i tajno i javno udjeljuju i koji dobrim zlo uzvraćaju, njih čeka najljepše prebivalište. Ono što je u vas prolazno je, a ono što je u Allaha vječno je. One koji su trpjeli, mi ćemo sigurno nagraditi mnogostrukom nagradom za ono što su činili. Gospodar tvoj će onima koji se isele nakon što su zlostavljani bili, pa se onda budu borili i sve strpljivo podnosili. Gospodar tvoj će im poslije toga doista oprostiti i samilostan biti. Ako hoćete da na nepravdu uzvratite, onda učinite to samo u onolikoj mjeri koliko vam je učinjeno. A ako otrpite, to je doista bolje za strpljive. Onaj koji ide pravim putem, od toga će samo on korist imati, a onaj ko luta, na svoju štetu luta. I ni jedan griješnik neće tuđe grijehe nositi. A mi ni jedan narod nismo kaznili, dok poslanika nismo poslali. I Ismailu, i Idrisu, i Zulkiflu, a svi su oni bili strpljivi. Čija srca, kad se Allah spomene, strah obuzme, i one koji strpljivo podnose nevolje koje ih zadese, i one koji molitvu obavljaju i koji od onoga što im mi dajemo udjeljuju. Mi nikoga ne opterećujemo preko njegovih mogućnosti. U nas je knjiga koja istinu govori i nikome se nepravda neće učiniti. Njih sam ja danas nagradio za ono što su trpjeli. Oni su doista postigli ono što su željeli. Oni će dobiti dvostruku nagradu za to što trpe i što lijepim zlo uzvraćaju i što od onoga što im dajemo udjeljuju. Onima koji su trpjeli i u gospodara svoga se uzdali. A ti budi strpljiv. Allahovo obećanje je zaista istina i neka te nikako ne obmanu oni koji čvrsto ne vjeruju. O sinko moj, obavljaj molitvu i traži da se čine dobra djela, a odvraćaj od hrđavih i strpljivo podnosi ono što te zadesi. Dužnost je tako postupiti. Zar ne vidiš da lađe Allahovom milošću morem plove da bi vam pokazao neke dokaze svoje? To su
zaista pouke za sve strpljive i zahvalne. I ni jedan griješnik neće grijehove drugog nositi, ako grijehovima pretovareni pozove da mu se ponesu. Nikomu ih neće ponijeti, pa ni rođak. A ti ćeš opomenuti samo one koji se gospodara svoga boje, iako ih niko ne vidi, i koji obavljaju molitvu, onaj ko se očisti, očistio se za svoje dobro, a Allahu se sve vraća. I kad on odraste, toliko da mu poče u poslu pomagati, Ibrahim reče, o sinko moj, u snu sam vidio da te trebam zaklati, pa šta ti misliš? O, oče moj, reče, onako kako ti se naređuje, postupi, vidjet ćeš, ako Bog da, da ću sve izdržati. I uzmi rukom svojom snop i njime udari, samo zakletvu ne prekrši. Mi smo znali da je on izdržljiv, divan je rob on bio i mnogo se kajao. Ako vi budete nezahvalni, pa Allah od vas ne zavisi, ali on nije zadovoljan, ako su robovi njegovi nezahvalni, a zadovoljen je vama ako budete zahvalni. A nijedan griješnik neće nositi grijehe drugoga. Poslije ćete se gospodaru svome vratiti, pa će vas on o onom šta ste radili obavijestiti. Jer on dobro zna svačije misli. Reci, o robovi moji koji vjerujete, bojte se gospodara svoga. One koji na ovome svijetu dobra djela budu činili, čeka nagrada. A Allahova zemlja je prostrana. Samo oni koji budu strpljivi, bit će bez računa nagrađeni. Zato ti budi strpljiv. Allahovo obećanje je istina i moli da ti budu oprošteni tvoji grijesi. I gospodara svoga krajem i početkom dana veličaj i hvali. Zato ti budi strpljiv, Allahova prijetna će se sigurno obistiniti. Bilo da ti pokažemo dio onoga čime i mi prijetimo, bilo da ti prije život oduzmemo, nama će se oni vratiti. To mogu postići samo strpljivi, to mogu postići samo vrlo sretni. Ako želi, on umiri vjetar i one na površini njegovoj ostaju nepokretne. To su pouke svakom onom koje je strpljiv i zahvalan. Ti izdrži kao što su izdržali odlučni poslanici i ne traži da im kazna što prije dođe, a onoga dana kada dožive ono čime im se prijeti, učinit će im se da su ostali samo jedan čas dana i dosta. A zar će kod drugi biti uništen do narod raskalašeni. Mi ćemo vas provjeravati sve dok ne ukažemo na borce i postojane među vama, a i vijest o vama provjeravat ćemo.
da ni jedan griješnik tuđe grijehe neće nositi. Zato ti budi strpljiv, ne jadikujući. I džennetom, i svilom ih za ono što su trpjeli nagraditi. Usto da je od onih koji vjeruju, koji jedni drugima izdržljivost preporučuju i koji jedni drugima milosrđe preporučuju. One oni koji vjeruju i dobra djela čine i koji jedni drugima istinu preporučuju i koji jedni drugima preporučuju strpljenje.